u kadar, molim. Praznik Krštenja, praznik Bogojavljenja, Bog se javio, Bog se objavio ljudima. Bog se objavio i javio da je On u stvari jedan, ali je Sveta Trojica. Kada se krstio Gospod Isus Hristos na reci Jordanu, začuo se glas sa neba Boga Oca koji je rekao za Gospoda Isusa Hrista: ovo je moj sin ljubljeni koji je po mojoj volji. I javio se golub iznad vode koji je u stvari bio Duh Sveti. Bog u ovom prazniku je objavio sebe. Bogojavljenje je u stvari praznik prosvećenja. Bog je prosvetio ljude da je On u stvari biće zajednice. Bog je jedan zato što je Otac jedan sa večnim Sinom i Duhom Svetim. Čestitam svim plivačima koji su učestvovali u plivanju za časni krst. Oni su pokazali jedan duboki gest vere, da je Bog jači od svih strahova, od svake malodušnosti, od hladnoće. Na kraju krajeva, Bog je jači od smrti. Zato svima čestitam, posebno pobjedniku, da je živ i zdrav.